Navršile su se dvije godine od ubistva novinara i humaniste Edina Hamidovića iz Sjenice. Hamidović je 6. avgusta 2021. godine pred ženom i djecom ubio Emrah Latović. Pripremno ročište pred višim sudom u Novom pazaru na suđenju Emra Latoviću iz Sjenice više puta je odlagano. Iako je odlučeno da se ubici sudi u odsustvu, postupak još nije otpočeo. Novo suđenje je zakazano za 18. septembar. Optužnicom se Latović tereti za teško ubijstvo za što je kaznao od najmanje 10 godina do doživotnog zatvora. Do danas Latović nije uhapšen, a zbog pomaganja u ubijekstvu pred sudom će se naći Denis Mujović i Ranko Đurović.